U okviru privrednog foruma Novi Bečej su juče posetili privrednici iz Mađarske. Skup je organizovan u saradnji opštine Novi Bečej i Trgovinske i industrijske komore Budimpešte, posredstvom njene informativne kancelarije koja svoje sedište ima upravo u Novom Bečeju. U direktnom razgovoru sa mađarskim privrednicima, krajnji cilj je bio ostvarivanje privredne saradnje između Mađarske i Severnog, odnosno Srednjeg Banata, ističe Oto Kišmarton, koordinator informativne kancelarije. Prema njegovim rečima, u narednom periodu u Kovinu će biti održan još jedan forum, ali sa temom turizma u fokusu. Ideja je krenula za to što, kako je započeo ovaj nesretni rat u Ukrajini, veći broj Mađara su imali svoje fabrike preko u Ukrajini i sad su se vraćaju se u Mađarsku i traže sad novi prostor gdje da idu da rade. Pa su me izvali iz Budimpeštanske komore, pitali su, pitanje je bilo pre svega za tekstilnu industriju, da li ima kod nas uslova za to, pa smo se onda raspitali gdje imamo prostor i to, da bi ih upoznali sa tim danas i da započnemo neku saradnju u vezi toga. Pored ovog foruma imat ćemo forum i u Kovinu. To će biti tamo turistički forum. Jer cilj nam je, pored privreda i turizam, ali znači i turiste da dovodimo i u Novi Bečej i u Kovin, ali o tome, o turizmu, to ćemo tamo više razgovarati. U okviru privrednog foruma u Novom Bečeju predstavljeni su pre svega privredni potencijali Novobečejske opštine i grada Kikinde. Potrebne informacije mađarskim privrednicima pružili su predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović i gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač. S obzirom da se situacija sa COVID-om primirila, da ne možemo reći da se završila, ovo je idealna prilika i prva organizovana poseta od strane mađarske privrednika Novom Bečeju, zahvaljujući privredne komore grada Budimpešte sa kojim imamo saradnju i čiju kancelariju na kraju krajeva imamo u Novom Bečeju, i ovo je idealna prilika da se prezentuje mogućnosti investiranja u opštinu Novi Bečej. Naravno za početak industrijske zone, s obzirom da će opština ove godine najverovatnije početi izgradnju i infrastrukturno opremanje industrijske zone i izlaz, to je ona prema Kumanu, tako lakše objašnjivo svima, s obzirom da ova nova, odnosno ova stara mala kod brodogradilišta je rasprodata. Također prezentujemo i mogućnost ulaganja u Novom Milošu u industrijsku zonu koja je u ovom momentu opremljena, ali i turističke potencijale opštine Novi Bečej od toga da ćemo ove godine početi sa izgradnjom zatvorenog bazena i mogućnosti ulaganja u otvorene bazene, eventualno neke spa centre. Sad vidjet ćemo što su mogućnosti, mi ćemo prezentovati, a vidjet ćemo koliko su zainteresovani za sve to, do kupovine zgrade sa okolice itd. Pre svega zahvaljujem se opštini Novi Bečej i naravno kancelariji koja je u prethodnom periodu otvorena, gde u stvari ona veza koju imamo sa Mađarskom i dobri odnosi države Srbije i države Mađarske krunisani smo na kraju krajeva sa jednom dobrom saradnjom, razmenom iskustava. Pokušujemo da pronađemo kako investitore iz Mađarske ovde u Srbiji, tako i mi da proizvode iz Srbije plasiramo na tržište Mađarske i naravno Evropske unije. Ovakvi sastanci kojih je bilo u nekom prethodnom periodu, davali su određene rezultate, određene projekte koji su finansirani od strane države Mađarske uz naravno pomoć sa lokalnog nivoa, i u interesu je lokalnih zajednica da imaju ovakve saradnje. Privredni potencijali čitavog regiona su na zavidnom nivou, smatra direktor regionalne privredne komore Severno-Banatskog upravnog okruga Tibor Horvat. Kako kaže, privredni forumi ovog tipa su veoma značajni. Nama je drago da jako lepo sarađujemo sa opštinskom upravom Novi Bečej i na taj način smo se i mnogo bolje povezali sa Trgovinsko-industrijskom komorom Budimpešte, koja danas dolazi sa svojom delegacijom privrednika. Sve interesantniji postaje Banat za investitore. Tako da, znajući značaj današnje teme, pripremili smo se dobro da predstavimo naš upravni okrug. S druge strane, odazvale su se pozivu i kolege iz regionalne privredne komore Južnobanatskog upravnog okruga i iz Južnobačkog upravnog okruga, što je isto vrlo značajno, a dolaze i naši prijatelji iz područne privredne komore Doboja, tako da ovo bi trebao na kraju da bude trilateralni forum. Privredna komora Doboj je manja privredna komora na severu Bosni i Hercegovine, a u području rada ima pre svega metaloprerado i proizvodnju odeće i obuće. Prema rečima direktora ove privredne komore Srećka Stojakovića, Vojvodina je prostor sa kojim bi voleli da se povežu i u oblasti prehrambene industrije. Područje Vojvodine nam je nešto
manje poznato, pa smo iskoristili priliku preko svojih prijatelja iz Privredne komore Kikinda da se pojavimo na poslovnom skupu u Novom Bečeju, gdje ćemo unaprijediti odnose s njima, a i nadam se uspostaviti odnose sa nekim novim područjima kao što su gospoda iz Budimpešte i njihovi privrednici. Pa ovi forumi su jako značajni. Jedno vrijeme se činilo da će se razvojem ovih elektronskih telekomunikacija svi ti događaji takvog tipa, poslovni susreti, sajmovi i slično, izgubiti na težini. Međutim, ispostavilo se da ipak privrednici najviše vole da se sreću uživo, dogovaraju, zaključuju poslove i tako dalje, tako da se meni čini da u zadnje vrijeme ponovo svi ti poslovni događaji dobijaju na značaju. Kako su problemi u globalnim lancima snabdevanja koje je izazvala pandemija uticali na industrijsku proizvodnju u Srbiji i kako strategijski upravljati ovim izazovima, bila je glavna tema ovogodišnjeg 27. po redu naučnog skupa Strategijski menadžment, koji tradicionalno organizuje Ekonomski fakultet u Subotici. Osim toga, druga važna tema bila je nova strategija razvoja slobodnih zona u Srbiji, koja bi trebalo precizno da definiše njihove ciljeve i aktivnosti u budućnosti. COVID je negativno uticao na nabavku za industrijsku proizvodnju širom sveta, a odgovore na to kako tome pristupiti pokušaće da da ekonomska nauka. Što se tiče privrede, COVID je doneo to da jednostavno imamo problema u snabdevanju, imamo problema sa rezervnim delovima. Shvatili ste da ne možete da naručite novi automobil, shvatili ste da građevinske kompanije imaju problema sa nabavljanjem građevinskog materijala. Zamislite kako je nekim sofisticiranim industrijama koje zavise od proizvodnje nekih, da kažemo, finih delova ili koje ugrađuju kasnije u neke svoje finalne proizvode. Znači, to su teme glavne danas i teme gdje ćemo mi raspravljati kako strategijski da pristupimo tome i da upravljamo sa tim problemima. Iako se za sada u prvom kvartalu ove godine u poslovanju Slobodne zone Subotica ne naziru negativni efekti, važno je da se oni preduprede, jer zbog globalnih izazova u lancima snabdevanja očekuju moguće posljedice, navodi direktor Slobodne zone Saša Gravorac. Verovatno ćemo prve efekte vidjeti već negdje drugi i treći kvartal, ali upravo da predupredimo eventualne negativne efekte, mi ćemo danas u saradnji sa naukom pokušati da definišemo neke prve korake kojima ćemo minimizovati rizike koji se mogu negativno odraziti na lance snabdevanja ili pak u potpunosti otkloniti. Kao osnivač i Ekonomskog fakulteta i Subotičke slobodne zone, pokrajina podržava ovakve inicijative, dok je Novosadski univerzitet primjer kako se spajaju nauka i privreda. Dakle, apsolutna podrška, naravno, i Ekonomskom fakultetu u Subotici, ali i slobodnim zonama i upravo i stranim investitorima koji dolaze u Srbiju. Hoćemo da pokažemo da je Srbija ozbiljna zemlja, a to se pokazuje na najbolji način tako što imamo spoj i nauke i privrede i organa vlasti. Osim problema u snabdevanju slobodnih zona, važna tema oko koje su se okupili predstavnici univerziteta i privrede bila je i definicija daljeg razvoja slobodnih zona u Srbiji, njihovim daljim aktivnostima i proširenju. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje sajam zapošljavanja u Bačkoj Topoli, na kom će učestvovati poslodavci iz susedne opštine, ali i Subotice, pa i subotičke filijale pozivaju nezaposlena lica da 3. juna dođu na sajam, na kom će biti ponuđeno oko 350 slobodnih radnih mesta. Odaziv poslodavaca za sajam u Bačkoj Topoli bio je dobar. Prijavljeno je 19 firmi, što velikih kompanija, što malih i srednjih preduzeća, ističe načelnica odeljenja za posredovanje u zapošljavanju i planiranju karijere u subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje Tijana Kerleta. I dodaje da je preporuka da nezaposlena lice na sajam dođu pripremljena. Preporuka nezaposlenim licima je da pripreme radne biografije, da ponesu, znači, na sajam radnu biografiju više primeraka, da se ne bi stvarala gužva. Međutim, oni će moći, kao i svih prethodnih godina, da dobiju pomoć pri pisanju radne biografije, ali neka naša preporuka je da ponesu ipak od kuće radne biografije
jer da se ne bi, kažem, stvarala te guže na štandovima i lakše je njima da priđu poslodavcima i odmah da porazgovaraju i vide o čemu se radi. Prethodni sajam zapošljavanja bio je dobro posećen, pa se očekuje da će tako biti i ove godine. Sagovornica napominje da Nacionalna služba za zapošljavanje prati efekte sajma, te da statistika pokazuje da između 20 i 40% učesnika uspe da pronađe zaposlenje. Naravno, što se tiče efekata sajma o zapošljavanju, to zavisi od ponude radnih mesta i od strukture nezaposlenih lica. U svakom slučaju, što se tiče ovog sajma, ponuda će biti veoma raznolika, moći će da nađu lica i kako u prvom stepenu, tako i u visokom stepenu stručne spreme. U svakom slučaju treba da dođu, znači sva ona lica koja traže zaposlenje, koja traži promenu zaposlenja, i poziv za sajam je besplatan i namenjen je svim licima. Sajam zapošljavanja u Bačkoj Topoli je 42. po redu. Održat će se u izložbenoj sali Doma kulturi u periodu od 10 do 13 časova. Grad Sremska Mitrovica u cilju unapređenja energetske efikasnosti i racionalnije korišćenja obnovljivih izvora energije doneo je odluku o finansijskoj podršci domaćinstvima u sprovođenju mera energetske sanacije stambenih objekata. S tim u vezi, Komisija za realizaciju mera energetske sanacije grada Sremska Mitrovica raspisala je javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije stambenih objekata na teritoriji grada. Komisija za sprovođenje energetske efikasnosti na teritoriji grada Sremska Mitrovica danas raspisuje javni poziv za privredne subjekte koji se bave proizvodnjom, uslugama i radovima na sprovođenju ovih mera. Javni poziv sadrži 7 mera na koje se mogu privredni subjekti prijaviti. Ono što bih hteo da naglasim da ovim javnim pozivom su obuhvaćeni više mera nego što je to bilo prošle godine. Međutim, ovim javnim pozivom nije obuhvaćena mera za privredne subjekte koji se bave ugradnjom solarnih panela. Taj javni poziv će biti uskoro raspisan. Javni poziv je raspisan narednih 15 dana sve do 3. juna, a konkursna dokumentacija za javni poziv može se preuzeti na internet stranici grada Sremska Mitrovica www.sremskamitrovica.rs. Tokom obilaska radova na izgradnji deonice autoputa Ruma-Šabac, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović, direktor koridora Srbije Antić, čelni ljudi Rume, Šapca i Loznice, složili su se u oceni da je ovo jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata trenutno u Srbiji, koji će omogućiti značajno unapređenje privrede u ovom delu naše zemlje. Ruma postaje pravi saobraćajni centar. Jako sam ponosan što smo uspeli da podignemo ovaj investicioni ciklus, što gradimo danas na teritoriji cele države 10 autoputeva, a ovaj projekat je najznačajniji za Rumu, za Srem, za Mačvu, za zapadnu Srbiju. Ja očekujem kada pustimo autoput u saobraćaj u septembru 2023. godine će to biti veliki benefit i za Srem i za Mačvu, a onda nam ostaje deo od Šapca do Loznice koji ćemo pustiti godinu dana kasnije u septembru ili oktobru 2024. godine i omogućit ćemo ovom delu zemlje da ima najkvalitetniju putnu infrastrukturu. Prilikom obilaske radova predsednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić je istakla da izgradnja autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica ima višestruki značaj kako za opštinu Ruma, tako i za čitav Srem, jer će taj projekat doprineti povezivanju Srema sa Mačvom, sa zapadnom Srbijom, a takođe je veoma značajno i regionalno povezivanje sa Bosnom i Hercegovinom. Ovaj značajan projekat doprineće povezivanju Srema sa Mačvom, sa zapadnom Srbijom, ali i regionalnom povezivanju, pre svega sa Bosnom i Hercegovinom. Izgradnja moderne saobraćajnice kroz teritoriju opštine Ruma rasteretiće tri sela od prekomernog saobraćaja, to su Hrtkovci, Platičevo i Klenak, tako što će kod Hrtkovaca, odnosno iza Hrtkovaca, biti izgrađen nadvožnjak sa petljom, a od Klenka, odnosno iza Klenka, prema Šapcu biće izgrađen most, tako da time Platičevo i Klenak takođe ostaju rasterećene prekomernog saobraćaja.
Podsetimo, radove na autoputu Ruma-Šabac i brzoj saobraćajnici Šabac-Loznica izvodi azerbejdžanska firma Azvirt od 2019. godine. Ukupna dužina deonice je 77 km, od čega je autoput Ruma-Šabac sa mostom preko Save 22 km. Direktor koridora Srbije Aleksandar Antić je precizirao da su radovi realizovani na preko 78%, a intenzivno se radi na deonici autoputa od Šapca prema Rumi, gde se radovi izvode u dužini od oko 12 km. Deset procenata populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. UNET. Povežite se.